Crnogorske karatiste očekuje Evropsko seniorsko prvenstvo koje će se održati od 25. do 28. maja u Gaziantepu u Turskoj. Delegacija Crne Gore, koju čini 19 reprezentativaca, 4 selektora, jedan direktor i sekretar Karate Saveza, otputovala je juče, a možemo li očekivati plasmane na kakve smo navikli od naših karatista? Razgovaram sa predsjednikom Karate Saveza Crne Gore, gospodinom Predragom Perkovićem. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu i pozdrav vama i vašim gledocima. A kako su očekivanja od prvenstva koje očekuje naše karatiste? Pa evo, kao što ste rekli, od sutra pa do kraja ove nedelje u Turskoj će se održati 57. po redu Evropsko prvenstvo u karateu za seniore. Mi tamo nastupamo sa 19 takmičara, ali ono što želim da kažem da smo izuzetno mlada ekipa, čak 14 ili 15 od tih 19 takmičara su u stvari mlađi seniori i za mnoge od njih će ovo biti prvo seniorsko prvenstvo. Tako da je nezahvalno govoriti o očekivanjima. Među njima postoje i oni iskusni, oni koji su već osvajali medalje na prvenstvima Evrope, kao što je Nikola Malović u borbama ili Biserka Radulović u katama. Tu su i mlađi takmičari koji su u mlađim uzrasnim kategorijama pravili rezultat, kao što su Milena Jovanović ili Vladimir Mijač. Tako da na to sve daje neki optimizam da se i nadamo nekoj od medalja, uprkos tome što smo izuzetno mlada ekipa, ali ta mladost govori da je pred našim karateom svijetla budućnost, tako da se rezultati sigurno mogu očekivati i doći će, ako ne na ovom, na nekom od sljedećih takmičenja. Prošle godine karatisti su osvojili dvije evropske medalje. Je li postojao pritisak kod naših reprezentativaca pred odlazak da opravdaju očekivanja, da nadoknade, zapravo prevaziđu prošlogodišnji uspjeh? Jeste, prošle godine smo imali dvije medalje. Jelena Maksimović je bila treća po jedinačnoj kategoriji, a muška ekipa je bila u finalu i mi zbog tog finala i zbog te srebrne medalje kažemo da je to istorijska godina za nas jer je to prvi put da u borbama u ekipnoj konkurenciji osvojimo medalju. Ipak samo su dva takmičara iz te ekipe od prošle godine prisutna na ovom prvenstvu. Jelena Maksimović zbog povrede neće biti u prilici da brani prošlogodišnju bronzu. Ženska ekipa koja je na prvenstvu svijeta u Dubaju imala nastup i borbu za treće mjesto također radi u potpuno izmijenjenom sastavu. Tako da ne govorimo o istim ekipama u prošle godine i ove godine. Tako da prije bih rekao da ovoj mladoj ekipi taj rezultat od prošle godine treba da bude vjetar u leđa i snaga da naprave nešto više ili nešto slično što su malo iskusnije starije kolege uradile prošle godine. A o kojim disciplinama govorimo kada je ovo takmičenje u pitanju? Nastupit ćemo u disciplini kate i borbe, u obje kategorije i pojedinačno i ekipno. Imali smo puno teškoća i negdje sam ponosan što je ovaj upravni odbor uspio da pošaljemo kompletnu delegaciju i u katama i u borbama, takmičarsku delegaciju i u katama i u borbama i pojedinačno i ekipno, jer opet to su momci i djevojke koje treniraju da bi se takmičili na najvećim karate smotrama i negdje su s cijelim tim radom zavrijedili i zaslužili da mi uradimo sve sa naše strane uprkos svim teškoćama koje smo imali da ih pošaljemo i da im damo mogućnost da u obje discipline i obje kategorije i ekipno i pojedinačno nastupimo na predstojećem prvenstvu Europe. Eto, kada ste već pomenuli poteškoće koje ste imali, dio javnosti je upoznat da Karate Savez nije prepoznat prilikom raspodjela sredstava iz budžeta za ovu godinu, iako govorimo o vrhunskim rezultatima koji su iza vas. A koji je razlog i na koji način očekujete da se prevaziđu ovi problemi? Jeste, karate sport je eliminisan iz ovogodišnje raspodjele sredstava iz budžeta za sufinansiranje sportskih aktivnosti. Nepravedno i pravno neutemeljeno. Zašto nepravedno? Posle ovih rezultata o kojima smo govorili, eto prošle godine samo dvije seniorske medalje, ako tome dodamo i dvije zlatne medalje u mlađim uzrasnim kategorijama, negdje smo vjerovali da ti rezultati nas kvalifikuju, da se nadamo možda i većem budžetu. Dočekalo nas je to da budemo eliminisani. Koji je razlog? Ono što smo mi dobili kao obavještenje je neki spor iz 2017. godine koji nije još pravosnažno okončan, tako da smatramo